Jedan od zahtjeva Radovana Viškovića koji je izazvao zaoštravanje odnosa između pozicije i opozicije je održavanje tematske sjednice Parlamenta Srpske na temu krađe. Tačnije, predsjednik vlade Srpske je zatražio od parlamentaraca da oni, ali i svi koji obavljaju javne funkcije, javno prikažu šta su imali 1992. godine, a šta danas, i to u najvišoj zakonodavnoj instituciji. Ja sam spreman da zakažemo posebnu sjednicu na temu krađa. Pa da krenemo malo da se bavimo krađama od 92. Pa da malo vidimo ko to nije imao ni za ćevapa, ni za sendviča tamo neke 90. a danas ima avione i kamione. Ja sam spreman na tu priču. Na ovu izjavu koju je Višković izrekao na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske posvećenoj smjeni potpredsjednika Senada Bratića odmah je reagovao SDS-ov Miladin Stanić. Nejaki Radovan ne zna šta priča. Ako bi dosljedno proveli njegove izjave, 90% SNSD-a bilo u zatvor. Znači, da mi ja nabrajam, ma čitave porodice od samog vrha SNSD-a su u potpunom kriminalu. Svi ljudi porodično vezani rade biznis preko natjerani biznis, iznuđeni biznis preko javnih preduzeća, preko budžeta i tako dalje. Iz SDS-a podsjećaju da je njihov prijedlog bio usvajanje zakona o ispitivanju porijekla imovine, i to još 2012. godine. Mi smo predlagali zakon o ispitivanju porijekla imovine. Gospodin Višković je bio i poslanik i mislim šef kluba SNSD-a i svaki put su glasali protiv tog zakona, što pokazuje da njima zaista nije interes da se utvrdi ko ima legalno, ko nelegalnu imovinu, da se ta imovina oduzme, već da se samo skupljaju politički poeni. Taj zakon inače odavno traži PDP i kolege iz Srpske demokratske stranke. Godinama unazad se traži taj zakon, međutim tog zakona još uvijek nema. Znači da nisu spremni, upravo koji su juče govorili da treba donijeti taj zakon, da ga stave na dnevni red, jer mislim da upravo kod njih postoji najveća bojazan da će se kod njihovih političara i takozvanih kontroverznih biznismena pokazati da sva ta silna imovina koju imaju nisu zaradili sopstvenim radom, već na neki drugi način. Zakon o ispitivanju porijekla imovine trebalo bi da se nađe pred narodnim poslanicima u posljednjem kvartalu ove godine, ali predlagač je Ministarstvo pravde Republike Srpske. Barem je tako predviđeno Poslovnikom rada Parlamenta Srpske, a SDS će moći da reaguje samo amandmanski.